Na objavljeni konkurs za najbolje literarne radove učenika osnovnih i srednjih škola sa područja Kaknja i Zenice pristiglo je oko 80 radova. Nakon što je žiri pregledao sve radove, napravljen je uži izbor od 20 najboljih. U gradskoj biblioteci Kakanje dodijeljene su nagrade za prvo, drugo i treće mjesto. Treće mjesto osvojila je učenica gimnazije Muhsin Rizvić Kakanj Hana Šolbić, drugo mjesto također je osvojila učenica gimnazije Adina Plasto. Prvo mjesto osvojio je Adis Arnaut, učenik prve gimnazije u Zenici, na temu Sport je put na kome i prije medalja osvajamo sami sebe. Ovo nije prvi put da se prijavljujem na konkurse, već sam par puta osvojio neke nagrade, neki radovi su mi osampani u zbirkama radova također sa konkursa. Da li se možeš prisjetiti koliko ti je trebalo vremena da napišeš rad? Pa, što se tiče vremena, uglavnom zavisi od teme, odnosno od težine teme. No, za ovaj rad konkretno možda 2-3 dana. Pa, I samo za kraj, da li si očekivao prvu nagradu? Iskreno nisam. Konkurs kojeg su raspisale gradske biblioteke Zenice i Kaknja realizovan je na inicijativu lingvističke sekcije Srednje mišovite škole Mladost u Zenici. Ovo treba da bude samo poticaj da se ovakve i slične stvari što češće preduzimaju i rade. Domen aktiviteta i izražajnosti mladih, njihovog uključivanja u socijalni metabolizam ne ide bez jezika, ne ide bez istupa. Da li će to biti preko društvenih mreža, da li će biti preko ovakvih literarnih konkursa, da li će se oni boriti na ovaj način da dođu do riječi, do glasa, ali moraju se boriti i moramo im dati u tome podršku. Dodjeli nagrada prisustvovao je i najbolji bosansko-hercegovački atletičar Amel Tuka. Prije svega da se zahvalim gradskoj biblioteci u Kaknju i gradskoj biblioteci u Zenici koji su pružili mogućnost učenicima da pišu radove, da iznose svoja mišljenja, svoje stavove i zaista sam ponosan na to i naravno što promovišu našu Bosnu i Hercegovinu, tako da od srca im svima čestitam da nastave, da rade, da pišu. Na kraju su dodijeljena priznanja za 4 osnovne i 7 srednjih škola koje su učestvovale na ovom takmičenju. I svih 20 učenika čiji su se radovi našli u užem izboru za nagrade također su primili priznanja.